Već nekoliko godina slušamo priče o rekonstrukciji Doma kulture u Padini, o velikom projektu koji je trebalo da bude simbol zajedništva i kulture, a postao je simbol netransparentnog trošenja novca. Od 2021. godine do danas za taj objekat iz Slovačke republike stiglo, ako se ne varam, 200.000 evra, to je više od 23 miliona dinara javnog novca. Sredstva su dobijena u 3 faze, po 3 ugovora, potpisana od strane naše opštine i uprave za saradnju sa Slovacima u inostranstvu. Rokovi su bili jasni, jasno naznačeni da do kraja 2022. i 2024. budu završeni radovi, dostavljene fakture, fotodokumentacija, tehnički izveštaj, da sve bude javno dostupno. Danas, 4 godine nakon toga, nemamo ništa od toga, nemamo fakture, nemamo podatke izvođačima o tome šta je urađeno, šta nije. U izveštajima piše da su krov i konstrukcija završeni 100%, ali fotografije pokazuju da to jednostavno nije istina. Sredstva su odobrena i za elektro, vodovodne i kanalizacione instalacije, ali se u izveštajima navodi da su završene samo 35%. Pa vas ja pitam, kako je moguće da se novac potroši, a da se urađeno ne vidi? Na gradilištu kao dokaz se navodi da su tamo zatečene limenke i čekića, što je dokaz da se nešto radilo. Ako je to nivo kontrole i ozbiljnosti, onda nije ni čudo što Dom kulture i dalje nije otvoren. Sa druge strane, također bih navela problem poljoprivrednika. Također bih se pridružila pozivu da im se hitno omoguće sredstva, da im se nadoknadi šteta koju su pretrpeli od suše koja je bila izuzetna ove godine, koja se mora na nivou cijele države proglasiti za elementarnu nepogodu. Oni moraju dobiti naknadnu štetu koju su pretrpeli njihovi prinosi i prihodi. Tako, to bi bilo sve za ovu tačku dnevnog reda i molim vas da nam ove podatke dostavite i javnosti na uvid, date šta ste i kako trošili novac koji ste dobijali iz Slovačke republike i ovo za poljoprivrednike. Hvala.